Ministar bezbjednosti u savjetu ministara Nenad Nešić potvrdio je da je Ministarstvo bezbjednosti lider u reformskim procesima, ispunjavanju zadataka i unapređenju pravnog okvira u oblasti sprečavanja pranja novca i finansiranja terorističkih aktivnosti. Nešić je na današnjem sastanku sagovornike upoznao o Zakonu o sprečavanju pranja novca i finansiranja terorističkih aktivnosti, koji je na prijedlog Ministarstva bezbjednosti usvojen na savjetu ministara i upućen u dalju proceduru. Iz Ministarstva bezbjednosti u savjetu ministara saopšteno je da je ovaj zakon usklađen sa direktivama i uredbama Europske unije u ovoj oblasti i harmonizuje sistem sprečavanja pranja novca i finansiranja terorizma u BiH sa standardima Manivala. Naše aktivnosti i napori usmjereni su na uklanjanje prijetnji i rizika koji su kao takvi prepoznati kroz sve relevantne procjene. U prvom redu mislim na prijetnje od organizovanog kriminala i međusobne interakcije korupcije i organizovanog kriminala koja predstavlja jedan od najdominantnijih faktora koji ugrožava razvoj i ekonomsku stabilnost BiH, rekao je Nešić. Komitet eksperata za procjenu mjera protiv pranja novca i finansiranja terorizma počeo je posjetu BiH, gdje će do kraja februara održati niz sastanaka s predstavnicima institucija sa svih nivoa vlasti, dodaje se u saopštenju. Uvodni sastanak danas su otvorili ministar bezbjednosti Nenad Nešić i zamjenik izvršnog sekretara Manivala Andrew Lebrun. Cilj posjete je da predstavnici Manivala razgovaraju s predstavnicima različitih nivoa vlasti, agencija za sprovođenje zakona, nevladinih organizacija i privatnog sektora radi dobijanja kompletnije slike o stanju u oblastima koje su predmet evolucije.